Reći ću da je ova trka od velikog značaja za Automoto klub Novi Pazar. Ujedno ona je odbrana titule sveukupnog šampionata Balkanske i istočne zone Europe, znači u klasi RVD zadnje vuče. Trka se održava u gradu Osijeku u Republici Hrvatskoj 5. i 6. znači sutra i preko sutra i očekuju se veliki broj takmičara. Mislim da je prijavljeno preko 75 vozila do sada, tako da i u toku dana bude još jedno 20 vozila prijavljenih, bit će oko 100 automobila, nadamo se. Očekuju svi da će biti mnogo jaka trka. Mi smo spremni, naravno stojimo čvrsto za odbranu naše titule pozicije broj 1 u klasi RVD. Bilo je par nekih štelovanja, prepravki, uglavnom mi smo od prošle trke već očekujući ovu trku dočekali smo je spremno. Prvog dana u subotu bit će nekoliko treninga, vidjet ćemo da li to sve radi kako treba i onda bit će full glas maksimalno. Tako da vam kažem da Automoto klub očekuje da će se vratiti sa zlatnim peharom u svoj grad. Također ću reći da naš automobil prvi put koristi aditive i ulja jedne renomirane firme Liqui Moly, tako da očekujemo također odlične rezultate i sve u svemu nadamo se najvećem uspjehu, u stvari nadamo se odbrani titule.